BiH Airlines će tako dočekati novu vladu federacije koja bi uskoro mogla biti formirana. Naime, Milan Dunović zvanično je kandidat za potpredsjednika federacije iz Srpskog naroda. Delegati kluba Srba koji dolaze iz SDP-a dali su nedostajuće potpise potrebne za kandidaturu. No svojim glasovima neće podržati izbor predsjednika i potpredsjednika federacije. Davanje potpisa potrebnih za Dunovićevu kandidaturu dokaz je ističu iz SDP-a da se politika može voditi i na način da opozicija pomogne uspostavljenoj vladajućoj koaliciji u procesu formiranja vlasti. Pozivaju na što hitnije formiranje vlasti na svim nivoima. SDP smatrajući da jednom treba prekinuti sa kulturom ucjena, cjenkanja, trgovine bez ikakvih uslova i ostajući potpuno čvrsto, jasno na opozicijskoj strani procesa u federaciji u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da nije u interesu da federacija bude bez vlade i smatramo da stranke koje su dobile objektivno podršku na izborima treba da formiraju što prije da počnu da obnašaju vlast. Procjene su da bi se vlada federacije mogla formirati do kraja februara. Prije toga je teško zbog specifičnosti Ustava Federacije BiH koji propisuje da predsjednik i potpredsjednici federacije imenuju vladu, a ne mandatara, za razliku od državnog nivoa gdje se imenuje prvo mandatar. Znači, zadaća budućeg predsjednika i potpredsjednika federacije je da obave razgovor sa kandidatom za predsjedavajućeg, odnosno za premijera federacije. Nakon toga se formira kompletna federalna vlada. Koalicija SDA, Demokratska fronta i HDZ Bosne i Hercegovine sigurno će u zastupničkom domu imati većinu za imenovanje predsjednika i potpredsjednika federacije. Kandidati su Marinko Čavara iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, Temelika Mahmudbegović iz SDA i DF-ovac Milan Dunović. Ukoliko ne bude opće ili većine u nekom od klubova u Domu naroda, lista se vraća zastupnicima koji donose konačnu odluku. Sjednice oba doma bit će najvjerovatnije održane u petak poslije podne, jer mora proteći žalbeni rok Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine od 48 sati.